Ne može Incko toliko da izjavama osporava referendum koliko predsjednik Srpske može da mu uzvrati osporavanjem njegove uloge u BiH. Dodik je poručio da će tražiti izvještaj o njegovom djelovanju, o kome će raspravljati i u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Visoki predstavnik nema pravo da tumači Ustav Bosne i Hercegovine, podsjeća Dodik, navodeći da je problem u tome što on taj ustav nije ni pročitao. Srpska ima pravo na referenduma, ta ista Srpska ga je i postavila na mjesto gdje je sada, rekao je Dodik. Savjet bezbednosti nije postavio Incka, njega je postavila Republika Srpska, Federacija, Srbija, tada Savjetna Republika Jugoslavija, Hrvatska i neka Alijina Bosne i Hercegovine, koja je veoma sumnjiva sa stanovišta pravnog kapaciteta. I možda bi bilo najbolje da učuti, ali za sva vremena, u smislu onoga što obavlja, to je visoki predstavnik. Jer očigledno da se nastavlja kontinuitet nepravnog djelovanja i političke diskvalifikacije. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović izjavio je danas da mora biti potpuno ispoštovana sva procedura kako bi u službenom glasniku Srpske bila objavljena odluka parlamenta o raspisivanju referenduma o radu suda i tužilaštva BiH. Mora procedura biti potpuno ispoštovana, sve nije ispoštovano da bi to moglo da bude. Drugo, odluka objavljivanja nije vezana ni za kakvih 7 dana. Dodikuje apsurdna i tolika priča oko strukturalnog dijaloga, ističući da je to obično poigravanje. BiH nema status kandidata za ulazak u Evropsku uniju, pa je predsjedniku Srpske zbog toga nelogična priča oko ove teme. On je siguran da Evropska unija željela preko strukturalnog dijaloga da pribavi sebi autoritet umješanosti u Bosnu i Hercegovinu. Ovdje je sve i onako nakaradno, objasnio je Dodik, uz već odavno poznatu konstataciju da je BiH nakaradna zemlja, pa ga ništa u njoj ne može začuditi. Bosna i Hercegovina je naglavo nasađena zemlja i naprosto nije ništa iznenađujuće, pa ni to. I to se nakaradno vodi, jer se ne poštuje ustav. Dakle, da bi se nešto na nivou Bosne i Hercegovine restrukturiralo ili uvelo, potrebno je isključivo sporazum strana, a strane su Republika Srpska i Federacija. I oni uvode neke ljude, neke kao navodne profesionalce, uvode neku predsjednicu suda koja recimo je izgubila sve sporove, izgubila na Evropskom sudu pravde. 34 presude tog suda su pale na Evropskom sudu pravde, a ona i dalje predsjednica suda. Novinare je interesovalo i da li će Dodik kao lider SNSD-a ući u koaliciju sa HDZ-om kako bi bili sastavni dio savjeta ministara BiH. Međutim, odgovor na postavljeno pitanje nisu dobili. Umjesto toga, ponovo se obrušio na Savez za promjene, optužujući ih da u Sarajevu rade protiv interesa Republike Srpske.